Evo ovdje imamo jednu formulu, odnosno iskaz. Kaže A je jednako ne A implicira B, ekvivalentno sa A konjukcija sa ne B. Ovdje ću ja pokazivati da je u pitanju tautologija i to svođenjem na suprotnost, odnosno kontradikciju, jedno malo nestandardno metodu. Ajde da vidimo šta to znači. Ova metoda u stvari kaže da prvo moramo pretpostaviti suprotno, odnosno da ova formula, odnosno ovaj iskaz, znači da nije u pitanju tautologija. Odnosno, znači, kažem pod 1, pretpostavimo suprotno, to jest da je istinosna vrijednost od A netačna. Znači da ovo nije tačno. Znači ova ekvivalencija da nije tačna. Znači pretpostavio sam suprotno. Znači od ove činjenice da je u pitanju tautologija. Šta bi to značilo i kada će to biti netačno? Pa pošto je u osnovi znači ova formula, znači ekvivalencija, znači ima lijevu i desnu stranu koje bi trebalo biti ekvivalentne, ovo neće biti tačno, jedino u situaciji kada, na primjer, imamo da je lijeva strana tačna, a desna netačna, ili obrnuto lijeva netačna, a desna tačna. Znači mi ovdje imamo dvije situacije, pa imamo situaciju pod A, koja kaže, onda je istinosna vrijednost od lijeve strane, znači to je lijeva strana, tačna i vrijednost od desne strane netačna. Ili B opciju, znači B slučaj, koji kaže onda je lijeva strana netačna i desna strana obrnuta, tako, tačno. E sad idemo znači pokazati da je u stvari, znači da ne ulazimo na kontradikciju i u jednoj situaciji i u drugoj situaciji. Znači sada idemo na osnovu ovoga sad što smo zapisali, idemo da vidimo znači šta možemo da zaključimo. Znači mi možemo da zaključimo sljedeće, znači iz ove A situacije, znači možemo da zaključimo kao sljedeći korak. Pošto nam je ovdje znači vrijednost od negacije implikacije tačna, znači onda važi da je vrijednost od same implikacije, znači A implicira B, suprotna, je li tako, ako je negacija tačna, onda je sama ova implikacija netačna. Kada će ova implikacija biti netačna? Pa ona će biti netačna samo u jednoj situaciji, znači samo jedna opcija postoji, a ta opcija je da je A, znači mora biti A tačno i B netačno. Samo u toj situaciji. Šta možemo onda da zaključimo? Hajde sada da posmatramo znači, ovaj drugi dio, odnosno desni dio znači ove formule. Znači, konkretno A i ne B. Znači, ovu konjukciju. Znači, idemo dalje. Onda je vrijednost od A i ne B čemu jednako? Pa ako je A tačno, a B netačno, onda je ne B u stvari tačno. Znači imamo tačno i tačno. Pa kako je konjukcija ovdje tačna, onda imamo, dobili smo kontradikciju sa ovim ovdje, znači sa ovom stavkom ovdje, znači koja kaže da je ta konjukcija netačna. Znači što je u kontradikciji
sa početkom, evo tako, sa 1. Konkretno sa ovim ovdje. Prvu ovu A situaciju, odnosno A slučaj, smo razriješili. Ajmo da vidimo B slučaj. U B slučaju smo zaključili da je vrijednost ove lijeve strane ekvivalencije da je netačna, a da je ova konjukcija tačna. Sad nam je možda bolje ovdje ići od konjukcije, znači pa ajde pod 2, da vidimo šta ćemo sa tom konjukcijom. Znači ako je konjukcija tačna, onda imamo manje opcija za razmatranje, zato sam i krenuo sad od konjukcije. Ako je konjukcija tačna, onda moraju jedna i druga stavka konjukcije, to znači A i ne B, da budu tačne. Znači onda je A tačno i ne B isto tačno. E pa sad, ako je ne B tačno, onda je B netočno. Znači po 3, onda je B netočno. Moram da obrnem. E sada se vratimo opet na sam početak. Pa pogledamo ovako. Šta nam je onda sa ovom implikacijom? Ako je A tačno i B netačno, onda je ova implikacija netačna. Dalje, znači onda je vrijednost, znači sad samo gledam implikaciju, neću gledati i njenu negaciju, onda je A implicira B, pošto imamo tačno implicira netačno, onda je vrijednost ovdje ne T, odnosno netačno. Zarez, odnosno vrijednost od negacije ovoga mora biti suprotna, a to je tačno. A to je u kontradikciji sa ovim ovdje što podvlačim gore, znači što smo imali na početku, znači pa ćemo reći što je u kontradikciji sa 1. Konkretno ovdje je bio 1a, evo možemo tako da kažemo, a ovdje 1b, možda malo da precizniji budemo. I sada smo mi u stvari vidjeli da smo dobili kontradikciju, pa ova pretpostavka sa početka ne važi. Odnosno, vrijednost ove logičke formule je u stvari tačna i ona je tautologija. Znači, time smo dokazali da je tautologija.